Evo, došao je trenutak da uključimo još jednom našu terensku ekipu da čujemo kakvu nam je temu ovoga puta pripremila naša Ana. Dobro jutro, Ana. Dobro jutro, Dajana. Još jednom, ovog puta najavljujemo jednu zanimljivu konferenciju. U pitanju je sedma mediteranska konferencija o kompjuterskim sistemima koja će se za nekih 20 dana održati u našoj zemlji. Tim povodom razgovaramo sa profesorom doktorom Radovanom Stojanovićem, profesorom sa Univerziteta Crne Gore elektrotehničkog fakulteta. Dobro jutro. Dobro jutro, hvala vam. Sedmi put, značajna konferencija za našu zemlju, ali i za sve vas iz struke. Pa jeste, evo, to je sedmi MEKO, to je konferencija zvana MEKO i to je jedna od prvih konferencija velikog renomea u Crnoj Gori. Ove godine imamo čast da imamo oko 152 rada iz oko 35 zemalja širom svijeta i ono što je karakteristično za MEKO konferenciju jeste da je MEKO konferencija bila prva crnogorska konferencija koja se nalazila i još uvijek se nalazi u najznačajnijim svetskim bazama naučnim, kao što su IEEE, kao što je Scopus, kao što je SCI, da je prati specijalni žurnal Elsevierov žurnal. To je jedan žurnal sa jakim impact faktorom i u suštini ono što je karakteristično za MEKO konferenciju je to da je ne postoji konferencija u Crnoj Gori koja je do sada dovela dva Nobelovca kao što je MEKO konferencija. A doviši i ove godine, ali tako, ko su sve predavači? Pa jeste, ove godine imamo čast da jedan od predavača bude dobitnik Nobelove nagrade 2001. godine za medicinu, Sir Timothy Hunt, i on će otvoriti MEKO konferenciju. On je dobio Nobelovu nagradu iz oblasti fiziologije. Imamo jedan workshop koji se bavi elektrofiziologijom, pa je to povod zašto on dolazi. Takođe, imamo eminentne predavače sa MIT-a, sa Oxforda, sa Berkelija, sa Harvarda, znači, predavači MEKO konferencije po pozivu moraju imati ukupno 100.000 citiranosti. Znači, to je konferencija izuzetnog renomea i izuzetno jaka. Sami proces selekcije je dupli proces selekcije. Znači, na MEKO konferenciji ne može svak da objavi rad. Vi ste danas u stanju da vidite pravu poplavu konferencija. Svake vrste, iz društvenih, prirodnih, umjetničkih nauka, ali ovo je konferencija zaista velikog renomea, gdje čak i iz Crne Gore, iz regiona, može par ljudi da zadovolji norme da rad napravi na toj konferenciji. Koliko je upravo ona značajna za konkretno našu zemlju? Koliko je značajna možda za svakog pojedinačnog gledaoca trenutno koji sluša ovu priču? Pa, malo se nešto zna o MEKO konferenciji. To je projekat nastao kao projekat ovako grupe entuzijasta. Prije svega, ja tu moram da pomenem i profesora Veljka Milutinovića, profesora elektrotehničkog fakulteta u Beogradu, koji nam pomaže, koji je jedan od najjačih Crnogoraca u polju kompjuterskih nauka i član svih akademija, evropskih i svetskih, to nije naše, ali jeste tih akademija, koji u stvari ima kontakt sa tim ljudima i on je jedan od utemeljivača te konferencije. Takođe moram da pomenem i kolegu Leha Jozvijaka sa Tehničkog univerziteta u Eindhovenu. Znači, sjedište Philipsa je u Eindhovenu, to je grad Philipsa. Dmitrija Tarasova, jednog genijalnog Rusa koji živi u Crnoj Gori. Znači, to je jedna grupa ljudi koja je napravila tada jedan poduhvat da napravi jednu konferenciju iz oblasti kompjutera, malo čudno za Crnu Goru iz oblasti kompjutera, ali eto tako, to je jedan od mojih najboljih projekata. Ja sam radio mnogo projekata, zna i vaša televizija, gostovao sam postavom mnogih projekata, ali MEKO projekat je moj najdraži projekat i ovako najviše je proslavio na polju nauke Crnu Goru. Znači, ima 5.000 citata MEKO konferencija. To je lijep podatak. Teme ove godine, još to da pomenemo, možda neke da probirete, izaberete iz kojih oblasti se tiču. Pa vidite, ovo je bio prošlogodišnji prosedinsk knjiga sa MEKO konferencije. Ona je imala 550 stranica. Prva knjiga je imala mnogo
mnogo manje stranica, 200 i nešto. Ove godine knjiga Meko konferencije ima 650 stranica. I teme su različite, od embedded computinga, obrade signala, softvera, hardvera, primjene. Mi obično mislimo da su kompjuteri samo ovo što gledamo. Znači što gledamo ovdje, takozvane desktop varijante kompjutera. Kompjuteri su svuda ugrađeni, od ovih sistema, kao što vidite, malih sistema, svih sistema. Kao što vidite, imate kompjuter ugrađen u ovom video linku. Kompjuter možda bude ugrađen i u zubu i u bilo gdje. Znači, to su ugrađeni kompjuterski sistemi, nazivaju se embedded sistemi. Pored toga, vidite, imamo i ECIPS. ECIPS je workshop Cyber Physical Systems, koji prati tu konferenciju. To je IEEE Euromicro workshop. I to je u stvari integracija kompjutera i čitavog spoljašnjeg svijeta. Znači, sav spoljašnji svijet danas se spaja na kompjutere preko određene senzorike ili određenih komunikacijonih sredstava i dobijamo jedan sistem koji je svuda ugrađen. Eto, mi smo pomenuli detalje. Ne možemo sad odužiti i pričati mnogo više o konferenciji, ali to ćemo učiniti 11. Rekli ste, 11. juna počinje konferencija i zaista povode to ispratimo. 11. juna imamo u 9:30 otvaranje. Može vaša televizija da dođe da snimi predavanje Nobelovca Hunta. To bi bilo dobro za vaš obrazovni program. Nekako su u zadnje vrijeme televizije izgubile obrazovno-naučni program, što je mene oduševljavalo kad sam bio mali. Pa eto, dobro ste došli da propratite i čak možete da uzmete i njegov intervju za nas, gdje je pomenuo u vrlo pozitivnom smislu Crnu Goru i znači da na taj način date svoj doprinos u širenju nauke prema mladim ljudima. Jer ja kažem da Crna Gora je zemlja veoma, veoma pametnih ljudi u svim mogućim oblastima i čak i prioritet, jedan od prioriteta naš treba da bude da budu visoke tehnologije. Hvala vam puno na razgovor. Hvala i vama. Zakazujemo to druženje za 11. juna. Hvala, dobrodošli.